Nova godina po kineskom lunarnom kalendaru počinje 12. februara i traje će do 31. januara 2022. godine. Godina pred nama bit će u znaku bivola. Prema kineskom horoskopu godina bivola će biti godina u kojoj će mnogi od nas doći do nekih važnih saznanja i odluka, a posebno će biti dobra godina za sve one koji su navikli da vredno rade. Godina bivola smatra se godinom oporavka, a to je svakako nešto što nam je nakon godine pandemije i potrebno. Godina bivola je odlična za obnavljanje i pokretanje novih poslova U njoj treba praviti dugoročne planove i sistematično pristupiti svakom zadatku. Kinezi smatraju da je godina metalnog bivola odlična za međuljudske odnose i planiranje porodice. Ovo je idealna godina za sve one koji razmišljaju o ulosku u brak i proširenju porodice. Posljednjeg dana slavlja nove godine u Kini obeležava se tako što milioni crvenih lampiona polete u nebo, noseći pozitivne misli i želje kineskog naroda. Kinesko proleće sinoće počelo u Čačku, da budemo precizniji u agenciji Čvorak. Slušala se kineska muzika uz lampione i čaj od jasmina iz porcelanskih šoljica dobijenih na poklon od kineskog ambasadora u Beogradu. Samo nam zdravlja i osmeha treba u novoj kineskoj godini bivola, poručuje vlasnik agencije Slobodan Čvorović.